Dobro večer. Pratite Aktuelno u Doboju. Danas smo u našoj emisiji imali muzičku temu. O tome smo razgovarali sa Aleksandrom Vukojevićem, direktorom muzičke škole Markus Portugal u Doboju. Poštovani slušalci, dragi gledalci programa radija i televizije Doboje, srdačan pozdrav iz našeg studija. Danas u nastavku emisije razgovaramo sa gospodinom Aleksandrom Vukojevićem, direktorom javne ustanove Osnovna muzička škola Markus Portugal iz Doboja. Dobar dan, dobrodošli u naš studij. Dobar dan, hvala na pozivu, uvijek ćemo se rado odazvati. A konkretan razlog za vaše gostovanje jeste sutrašnje školsko takmičenje koje, čini mi se, od ove godine ima i otvoreni tip. O čemu je zapravo riječ? Ko tako će je nastupiti? Mi unazad već 8 godina imamo školska takmičenja, to je školsko takmičenje naše škole u kome su nastupali takmičili se naši učenici. Međutim, od ove godine smo riješili da napravimo jedan iskorak, slično kao što se radi na mnogim međunarodnim takmičenjima. Prvo se krene postupno. Mi smo sad otvorili za druge muzičke škole iz Bosne i Hercegovine. Tako da su nam se ovom prilikom javila škola iz Gračanice, tu, znači iz okruženja, škola iz Bijeljine i iz Ugljevika. Tako da eto, ovo će biti prvo takmičenje kod nas otvorenog tipa koje će imati 4 škole. Markus Portugal, naša škola i ove 3 škole koje sam pomenuo. Također smo od škola učesnica tražili da nam pomognu u smislu organizacije, da nam pošalju svoje profesore za članove žirija, tako da to ne bude samo naše, nego da zaista bude zajedničko jedno takmičenje, da ti rezultati i nagrade budu što vjerodostojnije, da isključimo svaku mogućnost nekog subjektivnog ocjenjivanja i tako. Kako teku pripreme, je li sve spremno? Imate li one koji su vam pomogli s društvo u organizaciji ovog takmičenja? Pripreme su, evo, danas još zadnje te stvari se doteruju, što bi se reklo, sve u principu spremno, očekujemo naše goste, a imali smo pomoć što se tiče toga od lokalne zajednice. Evo, recimo, zanimljiva stvar, recimo 4 iz grada institucije učestvuju u ovome, znači naša škola, muzička škola, kabinet gradonačelnika koji je generalni pokrovitelj za ovo takmičenje, Centar za kulturu koji nam pomaže u promociji i koji nam je dao prostorije u galeriji da se dio takmičenja održava i tamo, i radio TV Doboj, znači 4 gradske institucije. Zatim tu nam je pomogao još Trebava Ekspres, Dobojske pite, zdravstvena ustanova Polimed, fotokopirnica Akademac i restoran pizzerija Gracija. Uz njihovu pomoć to nam je bilo mnogo lakše da organizujemo i da to bude ipak na nekom nivou, jer budžet i mogućnost škole su u tom smislu skromne, a zagrizli smo veliki zalogaj i bilo nam je stalo da to iznesemo na najbolji način. Pomenuli ste Centar za kulturu i obrazovanje, primijetili smo prateći vaš rad i aktivnosti da zaista imate dobru saradnju sa centrom. Imamo odličnu saradnju, dijelom i iz tog razloga što nam se potrebe nadopunjuju. Oni recimo imaju potrebu često da popunjavaju svoje programe, otvaranje, izložbe, promocije knjiga i tako dalje sa nekim dijelom još umjetničkog programa muzičkog, a mi uvijek imamo spremne djece koja se spremaju za takmičenje i koja imaju i želju, ali i potrebu da negdje dodatno nastupe prije odlaska na neko veliko takmičenje. Tako da koristimo te naše zajedničke mogućnosti na najbolji način. Kakve su trenutne aktivnosti, osim što ste u potpunosti posvećeni sutrašnjem školskom takmičenju? Mi u principu uvijek imamo, gledamo ispred sebe na mjesec, dva ili tri i pripremamo se za neka druga takmičenja. Naravno, do kraja godine imamo i naše koncerte, interne časove i tako dalje, što i generalno u muzičkim školama je neko pravilo. Mi na kraju oba polugodišta imamo veliki školski koncert na kome učestvuju učenici sa svih odsjeka, ali osim toga, znači, sa svake klase od svakog nastavnika na svakom instrumentu imaju interni časovi gdje se pozovu roditelji, bake i tako dalje. To budu ti mali koncerti. Zatim, osim tog našeg takmičenja koje je školsko, svi naši učenici idu i na mnogobrojna takmičenja u okruženju. Naprimjer, imamo to republičko takmičenje na koje svakako idemo, ali postoje takmičenja u Primavera, u Bijeljini, u Ugljeviku, u Srbiji, mnoga takmičenja u Beogradu, u Novom Sadu i tako dalje, u Bečeju, u Kragujevcu, na kojem mi idemo, ima takmičenje harmonikaško u Gracu, u Austriji i tako dalje. Tako da mi mnogo tih takmičenja obiđemo tokom godine. Između ostalog, prošle godine smo imali preko 30 nagrada
prvih, drugih i trećih sa svih tih takmičenja. Znači i veći broj djece je išao, ali tu imamo preko 30 nagrada sa tih takmičenja. Logično i pitanje, kakva je saradnja sa sličnim muzičkim školama, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i sa susjednim zemljama? Da. Pa trenutno najbolju saradnju imamo od direktora muzičkih škola iz Republike Srpske. Igrom slučaja nekoliko nas mlađih direktora je došlo u slično vrijeme, sve u razmaku od pola godine godinu na mjesto direktora. Mi se uglavnom poznajemo još iz vremena studiranja, tako da je ova ta saradnja sad bliža nego što je ikada prije bila. Uspjeli smo i da postignemo dogovor i da sa ministarstvom isposlujemo da dobijemo aktiv direktora. Jer u principu aktivi su škola organizovani po regijama, a pošto u muzičkim školama ima ih veoma malo na prostoru Republike Srpske, onda su te regije zapravo cijela Republika Srpska. I to je bio problem, ali eto, uspjeli smo dobiti saglasnost ministra i to da oformimo aktiv direktora muzičkih škola, pri čemu ćemo mi onda moći da se borimo za svoja prava i za neke stvari, da utječemo da se pomjeraju na bolje. Da nam malo sada predstavite ličnu kartu osnovne muzičke škole Marto Sportugal. Koliko vas je zaposlenih, ko može biti predavač u školi, imaju sigurno neki posebni kriterij? Da. Pa evo, prvo što se tiče škole, znači škola je prije 25 godina, 93. nekad u ratu osnovana pri osnovnoj školi Sveti Sava u Doboju. Onda je 2002. Uz pomoć tada portugalske vlade i bataljona KFOR-a, ne KFOR-a nego SFOR-a, dobijena je donacija da se renovira ova zgrada u kojoj se muzička škola tad nalazi i ona je tada izašla iz okvira osnovne škole Sveti Sava, postala samostalna javna institucija. U školi imamo trenutno 19 zaposlenih, sve ukupno, od čega je 14, mislim, profesora. Da bi neko bio profesor u muzičkoj školi, potrebno je da je diplomirani muzički pedagog, znači ili za solfeđo sa ovog teoretskog dijela predmeta, a na instrumentima, znači to su instrumentalci, profesori violine, gitare, harmonike i klavira, jer to su ta četiri odsjeka koja mi u školi imamo. Inače nam je bila neka želja i plan i da proširujemo broj odsjeka, da uvodimo više instrumenata, ali smo malo limitirani i zbog kadra, a još više zbog financija, jer to je kod nas poprilično nategnuto pitanje. Da, kada pomenu ste način finansiranja, da nam pojasnite na koji način se finansirate, imate li neke članarine, jednostavno kako sastavljate kraj s krajem? Da. Muzičke škole po zakonu su postavljene tako da se finansiraju iz budžeta i sufinansiraju iz sredstava roditelja, kako je to navedeno u tom članu zakona, odnosno iz školarina. Tako da mi imamo od ministarstva, od države, dakle, plate, a za materijalne troškove i slične stvari, za te odlaske na takmičenja, štimanje instrumenata i sve te stvari, to imamo iz tih školarina. Pa je onda malo teže školama muzičkim, i to je jedna od stvari zbog kojih smo tražili taj aktiv direktora. U težem su položaju osnovne škole koje imaju samo osnovnu školu, za razliku od nekih drugih muzičkih škola koje imaju i osnovnu i srednju u svom sastavu. Jer kad škole imaju i srednju školu u svom sastavu, onda lokalna zajednica pomaže u smislu materijalnih troškova. I sad škole u Banja Luci, u Bijeljini, u Prijedoru i tako dalje dobiju od grada za srednju školu, ali oni su u istim prostorijama, znači za grijanje, za struju i tako dalje. Imaju podmireni dio tu troškova, plus su to veće škole, imaju više školarina i oni su dosta bolje položaju. Nas par manjih škola u Republici Srpskoj poprilično oko toga se borimo, jer na ovaj način financiranja smo onako baš što bi se reklo u knap. A šta je to potrebno da bi Doboj dobio jednog dana i srednju muzičku? I srednju muzičku školu. Potrebno je nekoliko stvari, prije svega vjerojatno neka dobra volja politička u smislu obezbjeđivanja sredstava. Potrebno je određena zainteresovanost. Mi svake godine upišemo između 1 i 4 učenika naša upišu srednju muzičku školu u Banja Luci, u Prijedoru, u Bijeljini i tako dalje. E sad, kad bismo mi tu djecu mogli da zadržimo ovdje i nekoliko djece sigurno ima još koja bi ostala u srednjoj muzičkoj školi kada bi bila u Doboju. Mnogi roditelji nisu spremni da djecu od 14-15 godina pošalju u Banja Luku ili u Tuzlu. Evo, sljedeće godine naš učenik će otići u Tuzlu. Jednostavno, iako je to sve blizu, opet djeca to nisu koja su toliko spremna za samostalan život. Kada bi mogli da imamo i ovdje školu, vjerojatno bi još 3-4 djece od naših odlučilo se za srednju muzičku. Još
Tesla iz Derventa, Vjeljna, Gračanca i tako dalje iz okruženja našeg, ja vjerujem da bi tu bilo svake godine za jedno odjeljenje od 15-20 učenika. Što znači, postoji i realna zainteresovanost i recimo postoji i velika potreba, jer mi sa velikim sa kadrom ovdje, velikom slučaju imamo ljude koji nam dolaze iz Banja Luke, iz Prijedora da rade u Doboju. Dok u Doboju znači imamo tri profesora, sve ostalo su nam sa strane. Koliko danas broji vaša škola članova i na koji način se vrši upis novih članova u osnovnu muzičku školu? Trenutno škola ima oko 165 učenika, a način upisa je sljedeći. Mi otprilike u maju napravimo neke preliminarne oko toga i reklamu i obavještavanje javnosti i onda krajem maja ili u junu bude taj prijemni ispit. Prijemni ispit se organizuje zato što bi bilo potrebno da negdje polaznici muzičke škole imaju neke prirodne predispozicije, s tim što to se može također razvijati. Mi nismo zaista rigorozni na tim testovima, uglavnom upišemo svu djecu. Svake godine upišemo između 30 i 50 učenika, recimo da je to oko 40 u prvi razred, s tim što od prošle godine smo uveli pripremni razred. To je jedna jako dobra i korisna stvar koju u prethodnom periodu nije bila, a mnoge druge škole, sve ja mislim, osim nas su imale taj pripremni razred, što i po zakonu se dozvoljava. Po zakonu od 5 godina već djeca mogu da upišu nižu muzičku. Međutim, planovi i programi nisu prilagođeni da dijete od 5 godina krene u prvi razred. Prosto ne može da prati. U prvom razredu se podrazumijeva da dijete već ima 9-10 godina, da ono zna da čita i piše, da bi moglo i na solfeđu i na instrumentu da prati taj program. Zato je osmišljen taj pripremni razred u kojem možete da upišete dijete od 5, 6 ili 7 godina, da ono što ranije počne sa muzičkim obrazovanjem, da razvija svoje potencijale na pravi način, a da istovremeno nije ograničeno tim da mora da završi ono što je po planu i programu određeno za prvi razred. U tom pripremnom razredu to se gleda malo plastičnije, prilagođava se više mogućnostima djeteta i oni mogu da idu 2-3 godine u taj pripremni razred, dok po godinama i zrelosti ne dođu do mogućnosti da upišu taj prvi razred. Kako je interesovanje mladih iz Doboja da pohađaju osnovnu muzičku školu i ima li neke razlike između dječaka i djevojčica? Ko je više zainteresovano? Pa imamo više djevojčica. Vjerovatno dječaci se radi odlučuju za sport i tako neke stvari. Međutim, ima dosta i dječaka. Ne mogu da kažem da je velika prevaga u korist djevojčica. Ima dosta i dječaka i uglavnom su i oni dobri i uspješni u tome. Ono što nama relativno pravi problem i što je problem generalno muzičkih škola je što ona nije obavezna, tako da učenici tokom godine znaju da napuštaju. Upišu prvi razred, drugi, treći, ali u neko doba ako djeca pogotovo kako idu starije sa osnovnom školom imaju više obaveza, više učenja, onda nekad dolazi do napuštanja muzičke škole, a nama onda to problem zato što smo mi javna ustanova, imamo određen broj časova, određen broj zaposlenih i tako dalje, norme rada, onda moramo to da prilagođavamo u hod, što bi se rekli. Mora li djete posjedovati vlastiti instrument da bi bilo... Ne mora. U školi imamo instrumente i postoji mogućnost da se vježba, ali je bolje kad imaju, zato što onda djeca imaju mogućnost da vježbaju onda kad imaju za to vremena i kad imaju volje i interesovanja. A ovako moraju da dolaze u školu, pa ako u tom trenutku zauzeto više učionica, onda moraju da čekaju i tako dalje. Ako dijete kod kuće u 9 na večer mu padne na pamet da vježba, ono može da vježba. Tu je problem malo što je ponekad to instrumenti su skupi, pa onda roditeljima to bude teže, ali može, dijete iz niže muzičke ne mora da dobije vrhunski instrument, bolje je da ima nekakav prosječan ili polovan na kojem može da radi, nego da se čeka 5 godina, jer nekad imamo strašno talentovanu djecu i odličnu koja dolaze i vježbaju u školi i roditelji kalkulišu da li će, kad će, da neće napustiti, ono djeca dođu do recimo 5. 6. razda i onda im se tek kupi instrument. Zamislite koliko bi oni više postigli da su već u prvom, drugom imali svoj instrument. U koje vrijeme se nastava odvija s obzirom da neka djeca idu prije podne, neka poslije podne u svojoj školi? Dobro pitanje. U muzičkoj školi je nastava uvijek organizovana u obe smjene. Tako da svaki razred mi imamo u obe smjene. Naprimjer, učenici koji idu u osnovnu školu u jutarnju smjenu imaju nastavu u muzičkoj školi poslije podne i obratno. S tim što u muzičkoj školi nemaju toliko časova kao u osnovnoj školi, to uvijek se radi o jednom ili dva časa, jer učenici u osnovnoj školi muzičkoj
imaju solfeđo i instrument kao glavne predmete. U kasnijim razredima dobiju kamernu ili hor, ali to nikad nije vezano da oni sad imaju 4-5 časova za redom, nego dođu na jedan čas ili dva, eventualno ako su povezana. Kod nas imamo ta 4 instrumenta, klavir, harmoniku, gitaru i violinu i solfeđo. Tako da učenici kad upišu prve 3 godine, znači imaju samo solfeđo i instrument i obično na solfeđu bude grupna nastava, a na instrumentu je nastava individualna. Tako da se prilagođava i raspored, taj djete, konkretan nastavnik koji pravi raspored sad za svoju klasu, pita djete kad završava sa nastavom, ako ima, trenira fudbal, tenis, ide u školu jezika i tako dalje, nastavnik s njim dogovori koji je to termin kad može, učenicima se prilagodi taj raspored. Na prvom mjestu gledamo učenike koji su putnici, pošto imamo često učenika koji dolaze iz okolnih mjesta, iz sela, pa se prvo gleda se njima prilagodi, recimo da im bude zajedno uz solfeđo taj čas, ali onda i svim ostalim, tako da svi manje više pronađu neku mogućnost u kome mogu da dolaze nesmetano na te čase. Logično se nameće pitanje kakva je saradnja sa osnovnim školama, posebno sa profesorima muzičke kulture u tim školama? Pa nemamo mnogo saradnje sa profesorima muzičke kulture, zato što mi imamo svoj program, oni svoj u osnovnim školama se izučava opšta ta muzička kultura i istorija muzike i tako, a mi se baziramo konkretno na izučavanje predmeta tih muzičkih. S tim što kad pogledamo koncerte osnovnih škola, uglavnom su to koncerte priredbe za Svetog Savu i tako dalje, uglavnom su to učenici iz muzičke škole, jer oni u muzičkoj školi uče da sviraju i da pjevaju u osnovnim, onda često samo iskoriste taj potencijal. A osim nastavnika muzičke kulture imamo saradnju sa svim tim školama jako dobru iz svih škola. Recimo prošle godine predupisni taj period mi smo organizovali u našoj školi koncert za učenike trećih razreda iz osnovnih škola. I moram reći da su iz sve tri škole, iz Svetog Save, Vuka Karadžića i Dositej Obradović, da su sve tri škole poslale bile, u 3 dana smo morali, jer ih je bilo jako puno, poslali svoje đake i tako, zaista imamo saradnju dobru za organizaciju bilo čega. Gospodine Vukoviću, da ovaj razgovor završimo onime čim smo i počeli, a to je sutrašnje školsko takmičenje. Šta očekujete od njega? Pretpostavljam neke nove nagrade za polaznike vaše osnovne muzičke škole i još jedan put da ponovimo mjesto i vrijeme održavanja i da pozovemo sve dobrojive da dođu i pristuju. Mjesto održavanja je u prostorijama muzičke škole i centra za kulturu, znači u galeriji centra za kulturu i u svečanoj sali muzičke škole. Otvaranje takmičenja je u 10 sati, to neće biti nešto dugotrajno, samo da se pozdrave učesnici i nastupit će naš bivši učenik naše škole, a sada učenik srednje muzičke škole u Banja Luci, Stefan Lopandić, koji je jako dobar i perspektivan mladi umjetnik. Na nedavno održanom takmičenju u Bijeljni je osvojio 99 od mogućih 100 bodova i bio je pobjednik kategorije, tako da smo njega pozvali tu da pokažemo jednog našeg bivšeg učenika, nadamo se budućeg profesora naše škole. On će tu pomoći da se to otvori. Imamo takmičenje onda u trajanju cijelog dana i navečer u 6 sati u prostorijama muzičke škole u svečanoj sali će biti dodjeljivanje nagrada i koncert pobjednika kategorije. Još treba nešto da pozovemo još jedan put. Da, eto, pozivamo ljubitelje sve i poštovalce i prijatelje škole koji žele, mogu da dođu da posmatraju i samo takmičenje, ali pogotovo taj završni koncert na kome će nastupiti samo oni koji su osvojili nagrade. Najljepše vam hvala na učešću. Hvala i vam. Poštovani slušaoci, dragi gledaoci, vaš i naš gost u proteklim minutama programa bio je gospodin Aleksandar Vukojević, direktor javne ustanove Osnovna muzička škola Marcos Portugal iz Doboja. Na inicijativu predsjednika gradskog odbora SDS Doboj, aktivisti ove političke partije zbrinuli su Branislava Nikića Geru u dom za starije lica Preslica, koji je živio u trošnoj kući. Zbog malih primanja i neimavštine, dobojski skakač je 4 godine živio u napuštenoj i poplavljenoj kući u naselju Usora. Prije nekoliko dana zadesila ga je i sudbina da polomi nogu, zbog čega su iz gradskog odbora SDS-a Doboj odlučili da Geri obezbedi bolje uslove za život i smjeste ga u dom za stara lica na Preslici. Na inicijativu predsjednika gradskog odbora Srpske demokratske stranke u Doboju, gospodina Obrana Petrovića, danas smo obišli čovjeka koji je sigurno simbol grada Doboja, gospodina Geru. On je živio u teškim uslovima, imao je povredu noge i gradski odbor Srpske demokratske stranke će ga uputiti u dom na Preslicu, gdje ćemo mi ga
zbrinuti i riješiti njegov problem. Da mi noga nije pukla, ne bi mi se ovo sve desilo. Iz priloženog se vidi gdje sam živio 4 godine. Zahvaljujući Danijelu Jošu, Obranu Petroviću i Nebojši Marću, oni su došli do konstatacije gdje sam dosad živio. Izlaze mi u susret, šalju me na preslicu da se trenutno snađem. Još jednom mi veliku hvala. Gero je jedini u Doboju koji na velike vjerske praznike skače sa željezničkog mosta u rijeku Bosnu. Posljednji je bio bogojavljenski skok. U Centru za kulturu i obrazovanje u Doboju sinoć je otvorena izložba Foto Bih. Kako je to sve izgledalo, pogledajte u sljedećem prilogu. Izložba fotografija Gordane Ignjatić, Inge Cvijanović i Čedomira Vetmića nazvana je Mozaik tri autora. Teme i motivi su različiti. Na fotografijama Inge Cvijanović, koja se fotografisanjem bavi oko 2 decenije, najčešće su pejzaži i portreti. Izložila je ukupno 16 fotografija. Najdraža mi je fotografija Beograd, crkva Beograda, refleksija. To je bilo jedno 2 minute i možda sam imala da je uslikam. Bitno samo gledati. Bitno gledati, ja najčešće gledam sve kao kroz objektiv. Kroz objektiv svog aparata Čedomir Vetmić najčešće fotografiše prirodu, ljude ili arhitekturu, kao što su stari mostovi i kuće. Prema riječima ovog fotografa nije lako doći do dobre fotografije. Treba tu raditi dosta snimaka da se radi slučajno jedna fotografija dobra, a pogotovo za izložbu. Ako mi planiramo jednu samostalnu izložbu, poneki misli, a ja kad spominjao sam dosta puta da treba hiljade i hiljade fotografija da se izradi, neki se malo nasmiju, a to je istina, to veliki, jači fotograf koji imaju jače fotografsko znanje, uvijek govori, ljudi napravi po 30.000 fotografija i zaberi 30 fotografija za jednu izložbu. Da bi ona bila kao prava fotografija, znači mora biti kompozicija, da bude stvar na mjestu, da bude kadar, da imaju one 2/3, šta je bitno da bude pozadina ovakva, onakva zamućena ili čista ili prednji plan, zadnji plan i mnogo to što je tehnički da bude dobro odrađena. Dobo je 9. grad u kojem su izložene fotografije članova Asocijacije za umjetničku fotografiju BiH. Svaki grad ima svog selektora, a za izložbu u gradu na 3 rijeke selektor je bio Željko Jelić iz Prnjavora, koji je akcenat stavio na likovne elemente fotografije. Mislim da je ovogodišnja Foto Bih u stvar napravila jedan iskorak i sa novim autorima i sa možda tematski izašla iz nekih ranijih okvira onih ljupkih fotografija, pejzaža i portreta, sad je već malo prešla i na onu fotografiju realnosti, nekog lajfa, street fotografije, ali to ova postavka večeras možda nam nije najbolje ponudila da to sve vidi. Božanović je rekao da masa Facebookovaca danas postavlja neke standarde umjetničke fotografije, ali da se umjetnička fotografija ne pravi mobilnim telefonom. Objasnio je šta čini dobru umjetničku fotografiju. U prvom redu čini autor. Znači, vi možete biti jedan običan škljocator sa fotoaparatom, možete doći na istu temu. Kad imamo fotostafari, bude 40 fotografa i gledamo u isti portret. Onaj ko osjeti trenutak kad treba napraviti tu fotografiju, onaj koji zna postaviti likovne elemente na toj fotografiji, on je taj koji će tu napraviti dobru fotografiju. Ostalo su škljocatori. Znači da imaju, u čovjeku je to što je umjetnička fotografija, ne u fotoaparatu, ne u trenutku, ne u modi, ne u sjedenje u kafiću i samoreklamiranje, nego baš jedan rad i znanje koje se stiče po klubovima, koje se stiče čitajući literaturu, družeći se sa umjetnicima u fotografiji i samo na taj način možete doći do autora umjetničke fotografije. Izložba Foto BiH zajedno sa fotografijama 3 članova Dobojskog fotokino kluba bit će otvorena u Umjetničkoj galeriji Centra za kulturu sve do 27. marta. Toliko u ovom izdanju emisije Aktualno u Doboju. Vidimo se u ponedjeljak ponovo u isto vrijeme. Prijatan vikend!